Dobroveče, gledate Dnevnik, vijesti koje su obilježile dan. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo pritvor za 18 osoba privedenih u akciji Black Tie 2 s ciljem sprečavanja ometanja istrage, prikrivanja dokaza i utjecaja na svjedoke. Čuli ste da sam danas naveo da nismo nijedan dokaz dobili u prilog tvrdnje tužilaštva da je to što je navedeno činjenično. Nastavlja se sramna politizacija i manipulacija o rezoluciji o Srebrenici, umjesto suočavanja sa istinom i izvinjenja, prijetnje i osude. Vučić today. Umjesto propagande, Vučić je danas trebao da nam kaže da li se kaje što je pripadao režimu koji je ubio više od 150.000 civila. Vi ovim ne govorite o pojedinačnoj krivici. Vi ovim želite da nametnete kolektivnu krivicu jednom narodu. Da je to posuda srpskog naroda, da je genocidni narod, ništa od toga ne piše u toj rezoluciji. Prijem Kosova u Vijeće Evrope, odlučivanje, novi stari problem za državnu vlast i novi izazov. Nama je sada jednostavan izbor. Da li ćemo glasati politički ili državnički? Kako god glasali, nova kriza na pomolu. Reforma energetskog sektora tema samita u Neumu. Oštre poruke i upozorenje. Federalna vlast mora donijeti zakon o južnoj interkonekciji. Političari vođeni vlastitim interesima moraju se maknuti s puta ovom projektu. Značajan dio Bosne i Hercegovine se nije odazvao ovdje da razgovaramo, da probamo doći do zajedničkih rješenja. On je bio tragalac za bitima bosanskog jezika. Povodom smrti akademika Dževada Jahića održana komemorativna sjednica. Zalagao se za afirmaciju i bosanskog jezika i Bošnjaka. Nema konsenzusa u vođenju vanjske politike Bosne i Hercegovine. Ponovo je to pokazala sjednica predsjedništva na kojoj je raspravljano o prijemu Kosova u Vijeće Evrope. Pitanje je i koji je naredni potez državnog ministra vanjskih poslova Elmedira Konakovića, koji će na zasjedanju Komiteta ministara Vijeća Evrope sredinom maja glasati o ovom pitanju. Kako? Ostalo je nepoznato. Jedno je sigurno. Kako god glasao, nova politička kriza je na pomolu. Ista adresa, jedna institucija. U njoj tri člana, tri mišljenja i isto toliko različitih glasova. Za, protiv, suzdržan. Na stolu često tabu tema Kosova u planu taktička igra. Kako glasati, a ne pogriješiti. To jasno pokazuje zapravo da se mi nalazimo u situaciji koja je prilično, moram reći, i problematična za Bosnu i Hercegovinu. Da su neki drugi prijedlog zaključaka izglasala druga dva člana predsjedništva, ja bih imala tada pravo veta, otišla bi u Narodnu skupštinu i zaustavila to. Nisu ispunjeni uslovi za odlučivanje po ovom pitanju, dakle, predsjedništvo Bosne i Hercegovine uopće nije donijelo odluku. Konačnu odluku donosi Komitet ministara Vijeća Evrope. Pod BH zastavom tamo je ministar Elmedin Konaković, a pred njim odluka. Glas po ličnom nahođenju ili će ispoštovati partnere iz RS-a. On za sada bez komentara, no diplomatija je ipak vještina lukavog. On će izvući se kazati, ja sam shvatio da je glasanje u predsjedništvu bilo kristalno jasno, da nemam određeni stav, jednak ću ja imati stav koji će biti neutralnost. Pravila igre jasna, instrukcije moguće, a u najavi i posljedice. Ako Konaković umjesto neutralnosti izabere lični ili politički stav, slijedi nova runda državne krize. Bilo kakva podrška ovakvim aktivnostima bilo bi kršenje, ozbiljno kršenje i ustava i ustavnih procedura, zato što predsjedništvo nije dalo eksplicitan stav. No vratimo se korak unatrag. Parlamentarna skupština Vijeća Evrope prošle sedmice podržala je prijem Kosova, a BH delegacija ostala podijeljena. Od 5, 2 glasa za, 2 protiv, a peta iz HDZ-a BH se nije ni pojavila. Konačan stav Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope, a i Komiteta ministara, apsolutno ne prejudicira stav države da li priznaje ili ne priznaje Kosovo kao nezavisnu državu. I diplomatija je u tom smislu jasna. Različite političke opcije imaju pravo za različite glasove u ovom tijelu. I to je sasvim legitimno. Ali kada imate Komitet ministara Savjeta Evrope, koje je tijelo koje donosi odluke koje su obavezujuće, je tog trenutka u stvari treba imati samo jedan glas. I on mora biti glas cijele države. Dakle, nama je sada jednostavan izbor. Da li ćemo glasati politički ili državnički? A politički obično bude prevaga. Diplomatija bez zakonskih okvira i BH ambasadori po volji pojedinaca. I to je otprilike jedino oko čega su BH svi saglasni. Naravno, optužujući onog drugog. Da kažete nekom ambasador, nema veze što ovo dvojica se nisu izjasnili, ti ćeš raditi tako kako ti ja kažem. Pa ko si ti? Ko si ti? U Evropskoj uniji, evo mi imamo ambasador, tako? Okej. Okay. Evo ima u UN-u, ima neko drugo.
Je li to priča, je li to Bosna i Hercegovina koju žele naše kolege? Ako je to, ja sam in. Oni su djelovali bez konsultacija s predsjedništvom BiH ili Ministarstvom vanjskih poslova BiH s ciljem slabljenja kredibiliteta i međunarodne pozicije Bosne i Hercegovine. To je posljedica antidejtonske i antiustavne politike BiH entiteta RS-a, zbog čega sve veći broj država uvodi sankcije separatističkim političarima. Pitanje Kosova posljednje je u nizu onih o kojima BiH politika ne govori jednim glasom. Toliko daleko se ide da je od Kosova do Evrope lakše nego do BiH, jer sporazume iz berlinskog procesa nikada nismo ratificirali, a to je čak i Srbija uradila. Raštimana vanjska politika i država sklona svađama, pa makar one bile i tuđe. Svi jednog dana se probudimo, jedno jutro, jedno lijepo jutro, i kažemo, jao što sam bio lud. Pa zašto ne bismo mi izgradili ovu državu na jedan drugim temeljima, da bude ona država za svakoga i da se uvijek nađemo negdje na sredini. Jer naći se na sredini, to znači naći se na najboljem i najizbednijem mjestu. Društvo za ugrožene narode, Memorijalni centar Srebrenica i Helsinški odbor za ljudska prava u Srbiji uputili su pismo svim državama članicama UN-a u kojem ih pozivaju da glasaju za rezoluciju o Srebrenici. Ona će značajno unaprijediti ljudska prava i oslabiti toksični utjecaj nacionalista na budućnost nove generacije, izjavila je ekspertica Društva za ugrožene narode Jasna Čaušević. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik entiteta Republika Srpska Milorad Dodik, kako je ocijenjeno u pismu, nastoje radikalizirati mlađu generaciju i iskoristiti neriješene regionalne napetosti. Čak i prije zvanične najave rezolucije UN-a o Srebrenici, vlasti u Srbiji izašle su sa nizom tvrdnji o ciljevima i posljedicama usvajanja ovog dokumenta. Usvajanje rezolucije okarakterisali su direktnim napadom na Srbiju i srpski narod, a Vučić svim silama nastoji to spriječiti. Uprkos svim presudama međunarodnih sudova, vlasti Srbije negiraju genocid počinjen u Bosni i Hercegovini u julu 1995. A ubistvo više od 8.000 bošnjačkih civila za njih je samo strašan zločin. Strašan zločin u Srebrenici ili genocid. Rasprava koja vrijeđa srebreničke žrtve, a koja se vodi pune tri decenije, uprkos pravosnažnim presudama Međunarodnog krivičnog suda u Hagu. Nova uvredljiva rasprava vodi se hiljadama kilometara daleko od Srebrenice, iza zatvorenih vrata, u sjedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku. Generalna skupština ove organizacije raspravlja o nacrtu rezolucije o počinjenom genocidu, jedinom izvršenom na tlu Evrope nakon Drugog svjetskog rata. Rezolucija koja je trn u oku vlastima Srbije i entiteta Republika Srpska. Da je to nametanje kolektivne odgovornosti srpskom narodu, jalova je odbrana predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Niti je dobar trenutak, niti je dobar razlog, jer već su presude napravljene. Kad pričate da su pojedinci odgovorni za zločine, pa pojedinci su već odgovorni i pojedinci odgovaraju za zločine. Ali vi ovim ne govorite o pojedinačnoj krivici. Vi ovim želite da nametnete kolektivnu krivicu jednom narodu. No, niti jedna riječ rezolucije ne opravdava Vučićeve tvrdnje. Ono što dokument predviđa je osuda poricanja genocida u Srebrenici, kao i veličanje onih koji su u njemu učestvovali. A za pripadnost ovom režimu, na sjednici Skupštine UN-a optužen je i sam Aleksandar Vučić. Umjesto propagande, Vučić nam je danas trebao kazati da li se kaje što je pripadao režimu koji je ubio više od 150.000 civila, da li se kaje za bilo šta iz njegove karijere 90-ih, da li se kaje što je pozivao na genocid u Srebrenici, da li se kaje što je veličao Miloševića prije godinu dana, nazivajući ga velikim čovjekom sa velikim namjerama, da li se kaje što je pripadao i tako lojalno služio tom režimu. Grčevita borba zvaničnog Beograda da opstruira usvajanje rezolucije o Srebrenici politički je potkovana priča, čiji je glavni cilj traženje ličnog opravdanja i pokrića za politiku koja se godinama provodi na račun Bosne i Hercegovine. Ako je cijena pranja od odgovornosti na silu zalijepiti etiketu genocida svom narodu, onda će i ona biti plaćena. Jer kolektivna krivica za srpski narod protiv koje se navodno i bori postoji samo u teoriji predsjednika Srbije. To je sve suprotno onome što Srbija i njeni političari u ovom momentu tvrde, da je to posuda srpskog naroda, da je genocidni narod, ništa od toga ne piše u toj rezoluciji. Znači, to je jedna moralna opomena koja je šta se na mesu i treba je slušati. Spravdaju svoju antidejtonsku politiku. Dakle, isturaju narod naprijed, kriju se iza naroda, kada niko nije optužio
cijeli narod za genocid. Niti jedna presuda, niti jedno tijelo, niti jedan pojedinac, niti će. Dakle, zna se tačno ko je izvršio genocid. Piše presude Međunarodnog suda pravde. Tamo piše da su to uradile institucije, vojska, policija Republike Srpske. I da je država Srbija odgovorna za nesprečavanje genocida. No, nije samo jedna strana priče o lobiranju. Ukoliko se pročita između redova, nazire se niz razloga za grčevitu borbu protiv rezolucije. Ovdje se poklopilo i donošenje, u stvari, prijem, proces prijema Kosova u Savjet Evrope. I to je jedan pritisak na vlast u Srbiji koja je očigledno Zapad je shvatio da radi kontra onome što je evropska agenda. Unutrašnje reforme u Srbiji se ne dešavaju koje više u pravcu usvajanja evropskih vrednosti. Tako da ovo ima i unutrašnju dimenziju. Mi se nalazimo pred izborima za lokalnim izborima 2. juna. A poricanje prošlosti i propaganda barijera su za budućnost regije, jer samo priznavanje prošlosti može ukloniti prepreke prema budućnosti. A prvi korak na tom putu mora napraviti Srbija. Prvo bi trebalo da oni sami to u školskim knjigama, u crkvama, u medijama, da se duboko pokajaju za ono što se dogodilo u Srebrenici, a onda tek bi moglo se očekivati normalna reakcija zbog kad god se dovodi u pitanje ili se spomeni Srebrenica. Možda u tom slučaju ne bi ni bilo potrebno da se usvaja rezolucija Ujedinjenih nacija. No zvanični Beograd se godinama protivi donošenju rezolucija koje bi zločin u Srebrenici nazvale genocidom. 2010. godine vlasti Srbije usvojile su deklaraciju kojom se osuđuju zločini u Srebrenici, ali ni u jednom dijelu tog dokumenta se ne spominje riječ genocid. I sada, 14 godina kasnije, riječ genocid vlasti u Srbiji uporno izbjegavaju. State Department je za servis Glasa Amerike na bosanskom jeziku obrazložio poziciju Sjedinjenih Američkih Država pred glasanje na Generalnoj skupštini UN-a, ističući da s ponosom sponzorišu rezoluciju koju su predstavile Ruanda, Njemačka i Bosna i Hercegovina, uz napomenu da ona nije usmjerena ni protiv jedne države, niti se njome nameće kolektivna odgovornost. Prigodna komemoracija tog zločina, kao i sjećanje na hiljade onih koji su tada izgubili živote, u skladu su sa ranijim nastojanjima UN-a da priznaju i obilježe druge slučajeve genocida, navedeno je u odgovoru State Departmenta. Obraz i čast Srbije među malobrojnima, suprotno Aleksandru Vučiću, spašava inicijativa mladih za ljudska prava iz Beograda. Oni će poslati pismo podrške u UN za usvajanje rezolucije o Srebrenici. Najavljeno je danas u Beogradu, gdje je ova nevladina organizacija upriličila i debatu. Rezolucija o Srebrenici nam je neophodna kako bismo se konačno suočili sa našom prošlošću. Važna je za podsjećanje svih onih koji se tog zlog perioda sećaju, ali je jako važna za podizanje svesti među mladima koji taj događaj ne pamte. Ovo je samo dio videa aktivistice inicijative mladih koji je izazvao burne reakcije i prijetnje. Srebrenica je uvek ključalo pitanje ovih dana kao rijetko kad. Cilj toga bio je da prikažemo šta mladi misle o onome o čemu nisu imali prilike institucionalno da uče. I posle toga mi dovodimo u pitanje da li verujemo u neki zločin ili ne verujemo u neki zločin i pričamo ponovo o ratu. Mi o tome nismo govorili. Mi pričamo o rezoluciji koja se donosi u 2024. godini i koja može biti bitna veoma i za Srbiju i za nas koji želimo da ostanemo u Srbiji i za naše odnose sa komšijama. U ovakvoj atmosferi postavlja se pitanje dometa rezolucije. Pravdu ta rezolucija neće doneti, doneće određenu vrstu moralne satisfakcije porodicama žrtava, ali neće doneti pravdu. Pravdu moraju da donesu sudovi. I ono što je također jedno od njenih ograničenja jeste što ona neće doneti mir. Mir moraju da donesu političke elite. Mir mora da donese društvo koje ne dozvoljava da su Srebrenici na Božić puštaju ratno-huškačke pesme. Ona nema pravnu obaveznost. Ona ne može da uspostavi ništa što se u našoj javnosti često govori da će uspostaviti, kao što je neka vrsta odgovornosti za genocid. Ono što ostaje kontrolno u ovom slučaju jeste činjenica da je
da je izvršenje genocida u Srebrenici utvrđeno mnogim presudama međunarodnih sudova koje ostaju kontrolne. I postave se jedino pitanje da li Srbija kao država poštuje te presude i time poštuje svoje obaveze po međunarodno pravo. Međunarodno pravo može, ali samo selektivno. Baš kao i davno usvojena deklaracija o Srebrenici u Skupštini Srbije. Nijedan novi pravni akt, odnosno politički akt u smislu samo nekog deklarativnog usvajanja neće doprineti ničemu boljem ukoliko to ne prati suštinska promjena načina ponašanja, suštinska promjena načina izveštavanja o tim stvarima, načina komunikacije i dijaloga o svemu tome. Rezolucija je važna za buduće generacije. U globalnom nivou je važno da jedna ovakva rezolucija zaživi, ali za mene više je važno da ona zaživi upravo na ovim prostorima, na prostorima bivše Jugoslavije, jer je najvažnija stvar da idemo tim putem gdje ćemo se moći da suočimo jednom zauvijek sa činjenicama, odnosno sa našom ne tako davnom historijom i onim što se dešavalo u ratu u Bosni i Hercegovini. Pored pisma predsjednika u ime mladih iz Srbije koje drugačije misle, bit će poslato pismo u Ujedinjenim nacijama kao podrška. Ona jeste bila šansa da mi o ovoj temi razgovaramo na drugačiji način i da izaberemo da dijalog na ovu temu, pa makar imali i neslaganje, vodimo vođeni drugačijim principima i ciljevima. Nažalost, to nije bio izbor predstavnika Republike Srbije. Stoga je donošenje rezolucije u stvari zaista jedan neophodan čin humanosti. Jer naše društvo neće napredovati dok ne budemo priznali, dok ne budemo izvinili i dok ne budemo počeli da gajimo svijest o kulturi sećanja, pa kasnije i samo kulturu sećanja. Vrhovni sud Federacije odbacio je žalbu kantonalnog tužilaštva u Bihaću u krivičnom predmetu protiv bivšeg direktora javnog komunalnog preduzeća Komrad Hadisa Jusića, čime je potvrđena presuda kantonalnog suda. Njome je Jusić oslobođen optužbi za zloupotrebu položaja i pogodovanje investitoru. Time je okončan slučaj Komrad koji je trajao gotovo 6 godina. Ročište o određivanju pritvora za 18 uhapšenih u akciji Black Tie 2 još traje. Dok se čeka odluka suda, poznato je zašto tužilaštvo sumnjiči ove osobe. Organizovani kriminal, pranje novca, davanje dara ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem. Prvo osumnjičeni je Adnan Smajlović. Prema navodima tužioca Sanjina Kulenovića, Smajlović je označen kao vođa organizovane kriminalne grupe u BiH, a koja je dio grupe Edina Gačanina, odnosno kartela Tito i Dino. Ova grupa je prema navodima tužioca u našoj zemlji djelovala od 2016. do 2021. godine i njen osnovni zadatak je bio pranje novca stečenog prodajom narkotika. Tome su, navodi se dalje u tužilačkom zahtjevu, Smajloviću pomagali i drugi članovi, između ostalih Aida Halač, Tarek Zulović, Sančez Jukić, Mircat Skopak, Mak Šemšić, Elmir Sarić, Smajl Šikalo, Davor Curl i Gordan Memija. Članovi FUPA, Senad Kadić, Adin Ćatić i Emir Druškić, prema navodima tužioca Kulenovića, terete se da su 2016. godine kao uposlenici FUPA obezbeđivali Edina Gačanina u BiH, iako su, smatra tužilac, u tom momentu znali da se radi o potencijalno sigurnosno zanimljivoj osobi. Komandant specijalne jedinice FUPA Mustafa Silmanović osumnjičen je za zloupotrebu položaja i ovlaštenja i primanje dara. Prema navodima tužioca, on je od Edina Gačanina na poklon dobio sat, te imao saznanja da su službenici FUPA obezbeđivali Gačanina. VD direktor FUPA Vahidin Munjić osumnjičen je za zloupotrebu položaja, jer je propustio da sankcioniše uposlenike FUPA koji su obezbeđivali Gačanina. Umjesto toga, navodi se, kasnije je trojici pripadnika FUPA omogućio ponovni pristup tajnim podacima. FUPovci su dobili novac zbog praćenja Gačanina, a vođa kartela navodno se htio odužiti kupovinom uniformi za FUP, što je bila prilika i za pranje novca, pa je tužilac kazao da je Memiji novac dat u ugostiteljskom objektu Hill i to 320.000 eura. Optuženi su, navodi se, razgovarali i o potrebi finansiranja političkih kampanja i formiranja udruženja građana na nivou BiH, u koje bi se mogla upumpavati velika količina novca. Bili su spremni formirati i svoju stranku u koju će ulagati novac kako bi preuzeli kontrolu nad državom ili neku koja je već formirana. Inače, tokom iznošenja prijedloga za određivanje pritvora, tužilac Kulenović naveo je da je tokom akcije pronađeno i skoro 250.000 maraka, više skupocijenih satova i automobila, mobitela, računarske opreme. Tužilac je sve vrijeme tvrdio da bi u slučaju da ne dođe do određivanja pritvora, boraveći na slobodi osumnjičeni mogli uništiti dokaze, djelovati na svjedoke, ponoviti djelo, ali i napustiti državu.
Te navode odbrana je u više navrata osporila, kao i navode da su njihovi branjenici učestvovali u pranju novca. Tražili su od tužioca da navede šta je konkretno kupljeno tim novcem, koje firme i nekretnine, zemljište i sl. Prije ovog održano je ročište za određivanje mjera zabrane za petero osumnjičenih. Mjere zabrane izrečene su Bošku Jerkoviću, Ibri Miladinu, Nedžadu Suljeviću, Erminu Alameroviću i Adni Helić. Što se tiče krivičnog djela pranja novca u Bosni i Hercegovini od strane pripadnika organizovane kriminalne grupe, a za koje smo predložili danas da se izreknu mjere zabrane, isti su primali novac od organizatora grupe u Bosni i Hercegovini, to kao članovi organizovane grupe. Čuli ste da sam danas naveo da nismo nijedan dokaz dobili u prilog tvrdnji tužilaštva da je to što je navedeno činjenično. Ono što je Evropska konvencija nalaže da osumnjičeni mora imati od momenta lišenja slobode ili bilo čega dokaz kako bi se ja mogao izjasniti na njeg. Mjere zabrane podrazumijevaju zabranu napuštanja kantona Sarajevo, države, oduzimanja službenih isprava, zabranu sastajanja sa određenim osobama. Advokati petero optuženih složili su se s ovim prijedlogom. 14 osoba uhapšeno je u akciji granične policije Bosne i Hercegovine, organizovanoj u saradnji sa Europolom i MUP-om Hrvatske, a pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine. Uhapšeni su osumnjičeni da su bili dio međunarodne organizovane kriminalne grupe koja se bavila krijumčarenjem migranata. Navodno su ostvarili novčanu korist veću od 6 miliona maraka. Izvršeni su pretresi na 16 lokacija širom Bosne i Hercegovine. Postupajuća tužiteljica iz Odsjeka za krijumčarenje ljudi i trgovinu ljudima tužiteljstva BiH provodi aktivnosti sa policijskim djelatnicima granične policije BiH na terenu, a u okviru operativne akcije u borbi protiv međunarodnih organiziranih ilegalnih migracija. Meta akcije kodnog naziva Piramida je više osoba osumnjičenih da su kao pripadnici međunarodne organizirane kriminalne skupine duži vremenski period vršili krijumčarenje ili pokušali prokrijumčariti više od 6 osoba, među kojima više od 100 malodobnih osoba, a sve radi sticanja osobne materijalne koristi u velikim iznosima. Visoki predstavnik Kristijano Schmidt podsjetio je glavne političke aktere da 1. maja na snagu stupaju izmjene Ustava Federacije koje je nametnuo 27. aprila prošle godine. On je tada parlamentu ostavio rok da sam izmijeni entitetski ustav koji reguliše to pitanje ili će njegovo rješenje stupiti na snagu. Međutim, u posljednjoj godini nikakvi amandmani nisu razmatrani. U primjeni Schmidtove izmjene, pored ostalog, predviđaju potvrđivanje vlade Federacije samo u zastupničkom domu bez odluke Doma naroda. Šef kluba Bošnjaka u ovom domu, Muamir Zukić, danas je u ime većine članova kluba koji su 12. aprila podnijeli amandman na Ustav Federacije uputio Schmidtu zahtjev za prolongiranje roka koji je postavljen. A predsjedavajući kluba zastupnika Demokratske fronte u Zastupničkom domu Federacije Mahir Mešalić podnio je inicijativu u parlamentu da se odlučivanje o imenovanju nedostajućeg sudije Ustavni sud Bosne i Hercegovine odgodi do donošenja mišljenja Venecijanske komisije. Plenarno zasjedanje će biti održano 21. i 22. juna. Također inicijativu uz popratno obrazloženje DF će uputiti ambasadorima Kvinte, OHR-u i OSCE-u. A jedna druga inicijativa, mnogo stroža, stiže iz Neuma. U ovom gradu u toku je energetski samit. Učesnicima se obratio i američki ambasador Michael Murphy. Pozvao je vladu Federacije da donese zakon o južnoj interkonekciji, a političare da prestanu blokirati ovaj projekat. Samit je okupio stručnjake iz oblasti energetike koji će razgovarati o ključnim temama iz ovog sektora. Bosna i Hercegovina ima veliki potencijal da bude lider u ovoj oblasti, istaknuto je na samitu, ali je problem politika. Odgađanje donošenja propisa, ovisnost o ruskom gasu, stara infrastruktura i nedolazeći porezi na ugljik samo su neki od problema sa kojima se BiH susreće kada je u pitanju energetski sektor. Ponajviše jer izostaje donošenje odgovarajućih zakona koji će regulisati ovu oblast, poručuje američki ambasador u Bosni i Hercegovini. Nužno je, kaže, donošenje zakona o južnoj interkonekciji i apliciranje za sredstva dok je još moguće. Političari vođeni vlastitim interesima moraju se maknuti s puta ovom projektu koji uživa širok konsenzus i koji će osigurati alternativni izvor prirodnog gasa, otvoriti nova dobro plaćena radna mjesta, omogućiti privrednu revitalizaciju Hercegovine i biti podrška ekonomskom rastu cijele federacije. I dok ambasador Murphy poziva na red i donošenje zakona, veliki broj političkih predstavnika ključnih za realizaciju reforme nije se pojavio na samitu. Upravo je ovo, smatra premijer Federacije Bosne i Hercegovine, bila prilika za razgovor. Jedan
značajan dio Bosne i Hercegovine se nije odazvao ovdje da razgovaramo, da probamo doći do zajedničkih rješenja. Ono što je obaveza federalne vlasti, riješimo. Prije svega mislim na ove zakone koji će proizaći iz državnih zakona, koji će biti saglašeni sa državnim, ali isto tako jasno da nećemo moći čekati u nedogled kad će se to desiti na državnim. Ovo je posebno zakone o južnoj interkonekciji gdje smo također našli načina da to ispolitiziramo. Ukoliko se ovaj problem uskoro ne riješi, BiH bi mogla imati problem sa snabdijevanjem prirodnim gasom. Brojni su tu još izazovi za BiH vlasti i rokovi koje mora ispuniti kako bi se osigurala energetska nezavisnost. Bosna i Hercegovina i njena privreda još uvijek ima najbolju, vjerovatno najkonkurentniju cijenu električne energije i trebali bismo učiniti sve da naši privrednici i dalje ostanu na neki način privilegovani u odnosu na konkurenciju. Jer kako napominje Konaković, BiH je još uvijek jedina zemlja izvoznica električne energije u regionu sa ogromnim neiskorištenim potencijalima što prepoznaju i strani gosti. BiH je zemlja koja obiluje prirodnim izvornim energija, uključujući hidro, solarni, geotermalni i vjetropotencijal. UNDP zajedno sa partnerima podržava Bosnu i Hercegovinu već više od decenije da ispuni svoje klimatske obaveze i da pređe na klimatski neutralno poslovanje. BiH na putu tranzicije ka zelenoj energiji ima veliku podršku od međunarodnih predstavnika, ali ne i u domaćim strukturama, naglašeno je više puta na samitu. Upućen je poziv na dijalog, donošenje rješenja i sprječavanje potencijalne energetske krize koja će dočekati BiH građane ukoliko uskoro ne počne provedba reformi. Dobar dan za Ameriku, Evropu, za svjetski mir, kazao je američki predsjednik Joe Biden nakon potpisivanja zakona o paketu pomoći vrijednog 95 milijardi dolara koji uključuje pomoć Ukrajini, Izraelu i Tajvanu. Pomoć Ukrajini, najavio je Biden, počinje odmah u narednih nekoliko sati. Američki predsjednik Joe Biden potpisao je zakon o paketu pomoći kojim se pruža ključna vojna pomoć u Ukrajini. Time su okončani višemjesečni mukotrpni pregovori, lobiranja i žestoke debate. Ovo je dobar dan za Ameriku, dobar je dan za Evropu. To će učiniti Ameriku sigurnijom, to će učiniti svijet sigurnijim. To je ulaganje u našu vlastitu sigurnost, jer kada su naši saveznici jači, mi smo jači. Bidenov potpis uslijedio je samo nekoliko sati nakon što je posle zastupničkog doma Američkog kongresa i Senat ubjedljivom većinom glasova usvojio zakon o pomoći Ukrajini, Izraelu i Tajvanu. Četiri zakona spojena u jedan vrijedan 95 milijardi dolara podržalo je 79 senatora, što je daleko više od potrebne većine. Protiv je bilo 18 senatora. Finally. Napokon, nakon više od 6 mjeseci napornog rada i mnogobrojnih obrta situacije i prepreka na putu, Amerika je poslala poruku cijelom svijetu. Nećemo vam okrenuti leđa. Poručili smo saveznicima da smo uz njih, a rivalima da se ne igraju s nama. Ukrajina će dobiti 61 milijardu kritično potrebnih sredstava, a Biden kaže da će prva isporuka pomoći Kijevu početi odmah, za nekoliko sati. Put do mog stola bio je težak, trebao je biti lakši, ali na kraju učinili smo ono što Amerika uvijek čini. Ujedinili smo se i obavili posao. Sada trebamo brzo djelovati, a to i radimo. Biden je 6 mjeseci vršio pritisak na američke zastupnike da odobre novu pomoć Ukrajini, koja se bori protiv ruske invazije već više od 2 godine. Veliki dio protivljenja sigurnosnoj pomoći došao je od republikanaca, i to onih blisko povezanih sa bivšim američkim predsjednikom Donaldom Trumpom, skeptikom u pogledu pomoći Ukrajini. Ovo je važan dan za Ameriku i veoma važan dan za sve zemlje svijeta koje cijene slobodu. Prema potpisanom zakonu, 17 milijardi dolara vojne pomoći ide Izraelu, te 9 milijardi dolara humanitarne pomoći stanovništvu Gaze. Za suprotstavljanje kineskim prijetnjama, Tajvan i američki partneri u Indo-Pacifiku dobit će nešto više od 8 milijardi dolara. Također, američkoj administraciji je dozvoljeno da konfiskuje zamrznutu rusku imovinu. Predviđene su i sankcije ruskim te iranskim zvaničnicima, ali i dodatne sankcije Kini. Paket također uključuje zakon koji bi na kraju mogao dovesti do zabrane TikToka u Sjedinjenim Državama.
U ovoj državi sve je u krizi. Ako nije politička, onda je finansijska. U takvoj se već tri decenije nalazi 7 institucija kulture od državnog značaja. Dok ne bude riješeno statusno pitanje, kantor Sarajevo u okviru lex specialisa predlaže privremeno finansiranje iz vlastitog budžeta. Usvajanje zakona u hitnoj proceduri jedva je došlo do dnevnog reda, a tačka na kraju nije razmatrana jer je sjednica prekinuta. Toliko o ozbiljnosti vlasti. Dva dana prije sjednice Skupštine kantona Sarajevo na kojoj se razmatra zakon o privremenom finansiranju 7 institucija kulture od državnog značaja iz kantonalnog budžeta, Nacionalna univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine zatvorila je vrata svojim korisnicima. Razlog je ističu nemogućnost isplaćivanja plaća radnicima. Poslana je time poruka o hitnosti usvajanja privremenog rješenja koje podrazumijeva da će novac iz resornih ministarstava biti prenesen u budžete ovih institucija za plaće i režije. Mi ovu odluku gledamo onoga trenutka kad mi imadnemo konkretno da stižu ova neka interventna sredstva ili za jedan mjesec tako dalje, mi donosimo odluku da se vratimo. Bolje i to kao prirodno rješenje, a da institucije imaju uslove za rad i da radnici imaju plate, tamo rade živi ljudi, stručni ljudi, i oni imaju svoje porodice, i oni imaju svoje obaveze, kredite i tako dalje. Dok radnici čekaju plaće, u skupštinskim klupama više satno se raspravljalo o tome treba li se ovaj zakon naći na današnjem dnevnom redu. Ulaziti u nadležnosti države u hitnoj proceduri je neustavno, stava je dio opozicije, koji korektnim smatra razmatranje zakona u redovnoj proceduri. Predlagači privremenog rješenja tvrde sve je zakonito, na dokumentu je radio tim pravnih stručnjaka. Hipotetička situacija, ukoliko taj zakon bude osporen, znači sve ono što nastaje kao pravna radnja nakon što je taj zakon donešen, odnosno stavljen van snage, je krivično djelo. Tako da ti ljudi mogu imati ozbiljni problema. U članu 7 jasno se definiše da poštujemo sve propise Republike Bosne i Hercegovine 92. 93. i 94. godine i da ne ulazimo u prava i odnose imenovanja izbora, tijela, organa, nadzornih odbora, upravnih odbora, imenovanje direktora, nego pričam samo o privremenom sufinansiranju institucija kulture. Radi se o tome da u ovom trenutku postoje neke od tih ustanova koje već mjesecima nemaju prihode, koje čekaju da budu riješeni konkursi koji su raspisani relativno nedavno. Procedura oko konkursa traje nekada sve do sredine godine i cijelih 6 mjeseci se nekada desi da uopšte nemaju nikakvog finansiranja. Bosna i Hercegovina i privremena rješenja postaju sve češći jezički tandem. Hoće li privremeno usporiti 30-godišnji proces rješavanja statusnog pitanja ovih institucija, do kada se može računati na novac iz budžeta kantona, pitanja su koja lex specialis tek otvara. Status mora biti trajno rješen, kontinuirani je stav čelnika kulturnih institucija, napominjući da je udar na kulturu jednak udaru na državu. Porodica, prijatelji i kolege oprostili su se od akademika Dževada Jahića na komemoraciji organizovanoj u svečanoj sali rektorata Univerziteta u Sarajevu. Preminuo je 21. aprila u 76. godini, a iza sebe je ostavio nemjerljiv doprinos u naučno-akademskom prostoru Bosne i Hercegovine. Istaknuti bosansko-hercegovački lingvist, filolog, pjesnik i akademik Dževad Jahić isticao se intenzitetom posvećenosti izučavanju bosanskog jezika. Njegova odstupanja od sterilnih i formalističkih analiza rezultirala su jasnijom artikulacijom savremene lingvističke bosnistike kao prijeko potrebnim činom za definiranje bosansko-hercegovačkog identiteta. On je bio tragalac za bitima bosanskog jezika i to je ona perspektiva iz koje je motrio i sebe i svijet oko sebe i razumijevao ono što je bosanska ne samo jezička, već uopće naša kulturna i društvena pa i povijesna zbilja. Čovjek koji je argumentima tumačio jezik, podastrio bogatstvo bosanskog jezika, pripremio za generacije koje stasavaju da upoznaju kolika je to ljepota, ostavio obimno dijelo, zalagao se za afirmaciju i bosanskog jezika, i Bošnjaka, i Bosne i Hercegovine, i Bosna mora biti ponosna što je imala takvog čovjeka u svojim redovima. Jahić je među prvim lingvistima već u Jugoslaviji pisao o bosanskom jeziku. Od 2001. godine do smrti radio je na svom životnom dijelu, izradi rječnika bosanskog jezika. Praznina koja će se teško nadoknaditi iz prostog razloga što taj najveći, najznačajniji, najsveobuhvatniji, najkompleksniji projekat izrade višetomnog rječnika bosanskog jezika
ostaje nezavršen. Ispunio je svoju naučničku svrhu, ali sigurno da je rječnik djelo po kojem je postao poznat izvan naučnih krugova i sigurno je djelo koje je osiguralo njegovo trajno prisustvo među budućim generacijama filologa. 10 tomova rječnika je već objavljeno, 11 izrađen, a 12 prepušten nad da će nove generacije nastaviti njegovu važnu misiju. Jahićeva pojava ostavila je značajan trag u razvoju obrazovnih institucija, kao što su Institut za jezik i književnost te Filozofski fakultet u Sarajevu, na mjestima koja su garant da će naučna postignuća imati itekakav odjek i značaj kako u sadašnjosti, tako i u budućnosti. Večeras u Odgovorite ljudima. Kakve poruke su poslane sa mitinga u Banja Luci i kome? Je li provodiv izborni zakon Republike Srpske? Hoće li prijetnje biti ostvarene i ko koga vodi u provaliju? Gosti, vlast i opozicija. Emisija je na programu za 20 minuta. U Dnevniku toliko. Aktuelnosti sa sportskih terena ima i Dina Sučeska. Hvala na pažnji. Doviđenje.